Od posljedica izazvanih zagađenjem zraka godišnje umre oko 7 miliona ljudi, od kojih 600.000 djece ispod 5 godina starosti. Prema izvještaju Svjetske zdravstvene organizacije, Bosna i Hercegovina sa Sjevernom Korejom predvodi svjetsku listu sa više od 230 smrtnih slučajeva zbog zagađenja zraka na 100.000 stanovnika. Agencije su identifikovale i najveće zagađivače u našoj zemlji i regionu. 16 termoelektrana u zemljama Zapadnog Balkana zagađuju kao 296 termoenergetskih postrojenja u Evropskoj uniji. Nacionalnim planom za smanjenje emisija obuhvaćeno je 9 termoenergetskih postrojenja u Bosni i Hercegovini, no tu su i industrijska postrojenja. Za smanjenje štetnih emisija predviđeni su troškovi od oko 640 miliona konvertibilnih maraka u narednih 10 godina. Problem je i u drugim neindustrijskim sredinama gdje su zastupljene kotlovnice ili individualna ložišta koja za grijanje koriste neadekvatna goriva. Nepovoljnoj situaciji doprinosi i veliki broj automobila. Prošle godine u BiH registrovano ih je više od milion. 88% je starijih od 12 godina.